uz moju bih, dalje je bliže. Dobar dan gledaocima i slušaocima radija Otvorena mreža. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić danas će u Ljubljani održati predavanje o temi budućnost Bosne i Hercegovine, kako ubrzati integracije u Evropsku uniju i NATO. Komšić će govoriti o tome kako ojačati regionalnu i susjedsku saradnju, a predavanje održava na poziv Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije, saopšteno je iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. U zgradi vlade Zeničko-Dobojskog kantona nastavljeni su pregovori o formiranju vlasti i raspodijeli ministarstava. Potpredsjednik nezavisnog bloka Fuad Kasumović danas je ponovo, kao i u petak, prvi napustio sastanak u zgradi vlade Zeničko-Dobojskog kantona, gdje se razgovaralo o raspodijeli ministarstava i formiranju vlade, dok su drugi predstavnici stranaka nastavili sastanak. Sastanak BH bloka, kojeg čini šestorka u Zeničko-Dobojskom kantonu, još uvijek traje, te još nije poznato šta će uslijediti po završetku sastanka, ali po svemu sudeći, većina u ovom kantonu više ne postoji. Udruženje Dajte nam šansu organizovalo je diskusiju povodom izrade nacrta zakona o izmjenama i dopunama zakona o osnovama socijalne zaštite, civilnih žrtava rata i zaštite porodica sa djecom. Udruženje je i predlagatelj pomenutog zakona. Zakon jasno precizira ko može biti roditelj, njegovatelj, koji su njegovi uvjeti, koji su također odgovornosti. Mislim da se po prvi put događa ovako nešto na federalnom nivou. Sada smo kao društvo na ispitu da vidimo imamo li dovoljno senzibiliteta da kažemo vi trenutno radite najvažniji posao koji možete raditi, čuvate tu našu djecu i mi smo spremni da vas finansiramo, da kažemo, da vam pokrijemo i zdravstveno osiguranje i socijalno osiguranje i da damo neku nagradu koju smo u mogućnosti dati. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu protiv Ramiza Drekovića. Optuženi se tereti za krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Navode optužnice, tužilaštvo će dokazivati pozivanjem oko 50 svjedoka i stručnih vještaka te prilaganjem više od 200 dokaznih materijala. Optužnica proslijeđena Sudu Bosne i Hercegovine na potvrđivanje. Interpol je na zahtjev BH pravosuđa raspisao crvenu potjernicu za Zoranom Stuparom, bivšim pripadnikom rezervnog sastava stanice javne bezbjednosti Vlasenice. Na zvaničnoj Interpolovoj stranici navodi se Stupar se potražuje zbog krivičnog djela zločin protiv čovječnosti. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine optužilo ga je u oktobru prošle godine zajedno sa Simom Stuparom te Zoranom i Goranom Tešićem za ubistvo najmanje 16 osoba, progon, mučenja i zlostavljanje civilnog stanovništva na području Vlasenice. U Banja Luci su i sinoć brojni građani u hramu Hrista Spasitelja zapalili svijeće za Davida Dragičevića. Već 9 mjeseci Grupa Pravda za Davida traži da se pronađu nalogodavci i ubice Davida Dragičevića. Nakon što su zapalili svijeće, dio okupljenih građana uputio se ka Trgu Krajine, gdje su formirali srce slično onome koje je uklonjeno sa Trga Krajine. Naše pitanje je isto, ovaj 301. dan je isto kao i prvog dana. Mi dokazujemo sve ove dane da iako nema ni Davora ni Suzane, mi smo i dalje tu, jer ovo je preraslo pravdu za Davida. Ovo jeste pravda za Davida, ali ovo je i pravda za sve nas. Roditelj u kojem je dijete ubijeno, mučeno, maltretirano, a on je nemoćan. On jednostavno ne zna kud dalje. I mi smo mu u stvari ta neka podrška, ovo malo ljudi koji stoji ovdje. Mi osjećamo njegovu bol i njegovu potrebu da dokaže istinu, da spere ljagu sa tog djeteta. Nakon što je predsjedništvo Upravnog odbora Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine saopštilo da je utvrđen prijedlog opšte kolektivnog ugovora za Federaciju Bosne i Hercegovine, stigla je reakcija o tome da 14 granskih sindikata u ovome nije učestvovalo. Akt kojim je navedeno da 14 granskih sindikata u tome nije učestvovalo, potpisuje predsjednik samostalnog sindikata državnih službenika i namještenika Samir Kurtović. Podsjećamo, tih 14 sindikata nezadovoljno je zbog izbora novog rukovodstva Saveza samostalnih sindikata na čelu sa Selvedinom Šatorovićem.
Desetine hiljada ljudi protestovalo je jučer u centru Atine zbog sporazuma o novom imenu Makedonije, koji grčki parlament treba uskoro da ratifikuje. U neredima tokom protesta 30 ljudi je povrijeđeno, a uglavnom riječ je o policajcima. Mnogi Grci smatraju da naziv Makedonija pripada samo grčkom historijskom nasljeđu. Makedonski parlament je 11. januara usvojio ustavne izmjene o promjeni imena države, a od danas o njemu počinje rasprava u grčkom parlamentu koji bi trebalo o tome da glasa do kraja sedmice. Vjerujem da je sve gotovo, ali moramo obaviti svoju dužnost i biti ovdje. Ljudi ne žele prespanski sporazum, a kamoli da druga država uzme ime Makedonija. Vjerujem da je ovo posljednji potez u pogledu nacionalne teme Makedonije. Vjerujem da se grčki narod mora boriti u posljednjoj bitci. To je posljednja nada. Zbog naleta snježne oluje i posljedica ekstremno niskih temperatura zraka koji su zahvatili savezne države u centralnim i sjeveroistočnim dijelovima SAD-a, otežano je odvijanje avio i cestovnog saobraćaja, a jedna osoba je smrtno stradala. Na aerodromima širom zemlje otkazano je oko 5000 letova, a otkazane su i pojedine željezničke linije između Chicaga, New Yorka, Bostona i Washingtona. Zabilježene su i brojne nesreće zbog snijega i poledice na cestama. Nacionalni zavod za meteorologiju izdao je upozorenje zbog hladnog vremena i nove snježne oluje. Vijesti završavamo vremenskom prognozom. Pogledajte kakve nas temperature danas očekuju. Hvala za pažnju i ostanite uz program TV1.